Opravdana, racionalna i pametna upotreba antibiotika je najbolji način da se njihova snaga sačuva za sljedeće generacije. Međutim, primjena antibiotika nosi sa sobom i rizik od raznih komplikacija, od stomačnih tegoba do ozbiljnih alergijskih reakcija. Svako propisivanje je merenje odnosa korist-rizik, pa je zato u cilju skretanja pažnje javnosti na antimikrobnu rezistenciju kao globalnu pretnju javnom zdravlju, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije u saradnji sa studentima farmacije organizovalo u shopping centru za akciju o pravilnoj upotrebi antibiotika. Vrlo je važno da i građani slušaju savete lekara i farmaceuta i da ne koriste antibiotike na svoju ruku, da ne donose odluku o tome sami bez odgovarajuće medicinske preporuke, da koriste i savete i farmaceuta kako treba pravilno da koriste antibiotike i na taj način će dati doprinos da u borbi protiv rezistencije bakterija na antimikrobne lekove. U skladu sa globalnim akcionom planom Svetske zdravstvene organizacije za rezistenciju na antibiotike, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije u saradnji sa ekspertskim timom od 2015. godine sprovodi niz aktivnosti i mera i samim tim je postignuto značajno smanjenje potrošnje antibiotika za 18%. Prvenstveno ne treba koristiti antibiotike na svoju ruku jer postoji, stvorit će se rezistencija na određene bakterije i onda u nekom određenom vremenu nećemo imati više lekova kako da se leči. Mi smo zapravo asocijacija studenata farmacije u Kragujevcu koja je deo nacionalne asocijacije studenata i ove godine smo u saradnji sa Ministarstvom zdravlja organizovali ovu akciju da bismo podigli svest pacijenata u upotrebi antibiotika. Nikako ne kupovati antibiotike u apoteci na svoju ruku. I iz više razloga, zato što se može razviti rezistencija na antibiotike, a to je značajno zato što taj antibiotik posle nikada više ne može da deluje na tu bakteriju. Prema podacima o potrošnji antibiotika, Srbija zauzima visoko mesto među evropskim zemljama, tako da je neophodno da se aktivnosti o pravilnom korištenju antibiotika nastave.